Poštovani gledaoci, assalamu alaikum. Gledate Flash vijesti BIR televizije. Srebrenica, održan naučni skup, uloga i značaj imama u procesu povratka. Osim naučnog skupa u Srebrenici, slični su upriličeni u Stocu i u Bosanskoj Kostajnici. Manifestacija uloga i značaj imama u procesu povratka bit će okončana završnim naučnim skupom u Sarajevu 8. februara ove godine. Predstavljena knjiga Eroldina Halilović, Utihla svjetlost. Bošnjačka zajednica kulture Preporod u Bošnjačkom institutu Fondacija Adila Zulfikar Pašića u Sarajevu organizovala je promociju knjige profesora doktora Envera Halilovića Eroldina Halilović, Utihla svjetlost. U knjizi Halilović piše o svojoj kćerki koja je preselila na Ahiret. Ekološka katastrofa na Drini, zajednički problem Bosne i Hercegovine, Crne Gore i Srbije. Proteklih dana brojni domaći i svjetski mediji kroz snimke i fotografije prenijeli su ružnu sliku iz Bosne i Hercegovine. Ekološka katastrofa na Drini je zajednički problem tri države i mora biti riješen. Prvi bošnjački elektronski medij obilježava 20 godina postojanja. Punih 20 godina portala bošnjaci.net sa istinom napajaju duše čitatelja i tako u korak s vremenom koračaju s narodom u Bosni i Hercegovini i Sandžaku, kao i bošnjačkoj dijaspori širom svijeta. U glavnom gradu Švedske je održan skup odavanja poštovanja Kur'anu. Na skupu odavanja poštovanja Kur'anu, turski ambasador u Švedskoj kazao je kako su milijarde muslimana zgrožene i osudile subotnji incident i provokativno paljenje Kur'ana u Štokholmu. Najmanje 157 ljudi umrlo od hladnoće u Afganistanu. Afganistan doživljava najhladniju zimu u posljednjih nekoliko godina. Temperatura tokom noći u glavnom gradu Kabulu pala je do 10 stepeni ispod nule, a u pojedinim regionima i do 30 stepeni ispod nule. Više u večerašnjim aktuelnostima. Ostanite uz naš program. Assalamu alaikum.